Šef kruba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Sanja Vulić rekla je da je juče iz Evropske unije potvrđeno da nema saglasnosti sa nametnutom odlukom Kristijana Šmita o izmjenama izbornog zakona. Pohvalno je da je Evropska unija reagovala i potvrdila ono što mi iz Republike Srpske govorimo, da je potreban isključivo dogovor domaćih lidera, rekla je Vulićeva za radioteleviziju Republike Srpske. Ona je podsjetila da Schmidt čak i da jeste visoki predstavnik, a nije, nema pravo da nameće odluke. Takve odluke imale bi snagu samo nakon potvrde u parlamentarnoj skupštini BiH, a odluka, poput ove, sigurno neće dobiti našu podršku, rekla je Vulićeva. Ona je istakla da je Schmidt donio odluku o izmjenama izbornog zakona uz podstrek američkog ambasadora u BiH, Michaela Marfija kojem, kako je rekla, odgovara samo tenzija u Bosni i Hercegovini kao i samom Šmitu. Vulićeva je naglasila da Šmitu i Marfiju nije u interesu Evropska i Demokratska BiH, Ona je rekla da se Republika Srpska i njeni predstavnici zalažu isključivo za dijalog tri naroda i da svako rješenje doneseno izvan tog okvira vodi raspakivanju Dejtonskog mirovnog sporazuma što ne donosi dobro nikome u Bosni i Hercegovini.